Koncentracije čađi u vazduhu i dalje su nerešiv problem u toku grejne sezone. Najveće zagađenja zabeležena su u naselju Mala Vaga, na raskrsnici kod glavne autobuske stanice, hale Jezero, kod medicinske škole, ali i u naselju Aerodrom kod osnovne škole Mirko Jovanović. Kvalitet vazduha u Kragujevcu narušen je česticama čađi, koje potiču od vozila, domaćinstava, a nastaju kao produkt lošeg sagorevanja. Povećeno zagađenje vazduha zabeleženo je u novembru kada je premašena donja granica od 50 mikrograma po kubnom metru i dostiglo je vrednost od 115 mikrograma po kubnom metru uzastopno dva dana. Podaci u ovom zadnjem nekom zimskom periodu su možda za nijansu bolje nego i proteklih godina. Odnosno, izdvajaju se dva pravca vezano za na pogoršanje kvaliteta vazduha za saobraćaj, a to je raskrsnica kod medicinske škole koja vodi ka naselju Erdogljana, ka Stanovu, gde smo recimo u proteklom periodu, pri tome mislim na protekli mesec, imali neki 2 do 3 dana sa vrednostima koje su bile pa i do duplo veće od dozvoljenih. Drugi pravac svakako je raskrsnica kod hale Jezero i raskrsnica Mala Vaga, gde je isto tokom zimskih mjeseci, ove godine kaže manje, u odnosu na prošlu godinu, ali svakako dolazi do prekoračenja, pre svega vezano za čađ, ili kako mi to zovemo indeksa crnog dima, što mi povezujemo najčešće kao posljedicom lošeg sagorevanja vezano za saobraćaj. Očekuje se da će se tokom narednih zimskih meseci kvalitet vazduha pogoršati i to zbog velikog broja individualnih ložišta u oko 42.000 domaćinstava, kao i zbog energetike koja kao dominantno gorivo koristi ugalj. Posebno su opasne suspendovane čestice PM10 čestice i 2,5 čestice koje ulaze u disajne organe, a koje su posljedice aerozagađenja. Merenja ovih čestica rade se u naselju Aerodrom i kod Instituta za javno zdravlje Kragujevac, a one su kombinacija uticaja grejanja, saobraćaja i industrije. Zadnji recimo podaci vezano za školu Mirko Jovanović pokazuju da je mjesec oktobru od 14 praćenih dana suspendovanih čestica nije bilo iznad zakonom dozvoljene vrednosti, ali ovih čestica promjera 10 PM10 od 7 posmatranih dana 5 dana su bile vrednosti koje su bile više od zakonom dozvoljenih. Čestica vezano još manjih promjera, isto od 7 posmatranih dana, 5 dana više, one su bile više nego zakonom dozvoljene vrednosti. Oko 6.000 ljudi u Srbiji godišnje umre od komplikacija izazvanih zagađenjem vazduha. Podaci su Svetske zdravstvene organizacije. Da bi se taj broj smanjio i poboljšao kvalitet vazduha, Ministarstvo za zaštitu životne sredine formiralo je radnu grupu za smanjenje aerozagađenja. Prema podacima resornog ministarstva, vazduh je najzagađeniji u gradovima kao što su Beograd, Kragujevac, Kraljevo i Valjevo. Najveći zagađivači su Elektroprivreda, saobraćaj i kotlarnice koje su aktivne tokom zimske grejne sezone.